U nedelju 8. septembra od 8 do 17 časova u svim zdravstvenim ustanovama u zemlji biće organizovani novi besplatni preventivni pregledi. Dom zdravlja Požega obaveštava da će u nedelju svi građani i oni bez zdravstvenog osiguranja biti u prilici da besplatno obave pregled pluća i urade tumor markere. Građani će, kako je saopšteno, i ovoga puta moći da bez zakazivanja izmere krvni pritisak i provere nivo šećera u krvi, urade EKG i ultrazvučni pregled abdomena, kao i kompletnu krvnu sliku u laboratorijama. Pored toga, i ove nedelje, zbog velikog interesovanja roditelja, bit će organizovani sistematski pregledi dece predškolskog i školskog uzrasta u cilju što ranije dijagnostike svih eventualnih nepravilnosti u rastu i razvoju najmlađih i blagovremene korekcije istih. Ministarstvo zdravlja pokrenulo je akcije preventivnih besplatnih pregleda u cilju rane detekcije i pravovremene dijagnostike bolesti, a značaj akcije posebno se ističe kroz činjenicu da se kod blizu 10% pregledanih pacijenata bez ikakvih simptoma otkrivena različita oboljenja, kod kojih je uspešnost izlečenja u direktnoj vezi sa ranim otkrivanjem bolesti.